Mreža mladih međusa islamske zajednice Bihać tokom cijelog Mubarek mjeseca Ramazana organizuje brojne aktivnosti i vjerske sadržaje za omladinu s područja ovog međusa. Tako je druženje i iftar za omladinu upriličen i u džematu Brekovica s ciljem da se mladima približi i omili vjera, te da se prošire poznanstva i prijateljstva među članovima mreže mladih međusa islamske zajednice Bihać. Pa izuzetno mi je čast da imamo priliku da možemo na ovaj način da obradujemo našu omladinu iz našeg grada Bihać, ali isto tako našu omladinu džemata Brekovica. Inicijator ovog jesu sam džemat Brekovica, naziv Efendija i ostali sponzori koji su pomogli da dođe do realizacije ovog. Drago mi je da na ovaj način možemo okupiti omladinu, jer u današnje vrijeme malo je to došao je čudan zeman, pa eto, mi smo na neki način pokušali da ih privučemo džami i svemu onome što džamija donosi. Isto tako i mjesec Ramazan. Mi se radujemo ovakvim aktivnostima i ovu priliku koristimo da se zahvalimo, jeli, kako naziv Fendi, tako i svima onima koji su na bilo koji način doprinijeli u realizaciji ove aktivnosti. Večeras ćemo, ako Bog da, iza teravih namaza ovdje u džami, dakle u Brekovici, napraviti jedno druženje, dakle, sa omladinom kroz učenje ilahija, kahvom, kolačima, druženjem, upoznavanjem i tako dalje. Nakon iftara upriličeno je druženje i kviz znanja o vjeri. Na iftaru je prisustovalo oko 25 omladinaca. Imam džemata, naziv Efendija Horozović, je istakao da je džemat Brekovica već decenijama poznat po raznim aktivnostima i sadržajima za mlade, a posebno je ta praksa naglašena u Mubarek mjesecu Ramazanu. Mnogi već sada ljudi u godinama pamte kada su kao mladinci ovdje dolazili i družili se i sklapali prijateljstva koja su ostala i do dan danas. To nam je cilj u stvari, da u ovim Mubarek danima kada je Božja milost sve prisutna, da i ovoj našoj divnoj omladini ponudimo neki sadržaj kako bi oni, ako Bog da, ponijeli sa sobom lijepe utiske i sjećali se ovih posebnih Ramazana i po tome što su se družili na iftarima i poslije iftara u jednom zdravom i lijepom ambijentu, kakav je ramazanski ambijent, pogotovo u našem džematu ovdje u Brekovici. Pored iftara za mlade, u džematu Brekovica se tokom Ramazana organizuju iftari za džematlije kao i polaznike mekteba, dok se ramazanska mukabela uči u dva termina, poslije sabah namaza i ikindije.